srpski rod, sretnih praznika, sretnih banjaka, u zdravlju i veselju mnogo godina očekivali i dogonili. Živjeli braćo, sretni našnji osadca i dođeće tamo u djenja Isusa Hrista. Živjeli, pomozi Bože. Živio moje Trikane. U zdravlju i veselju, dogodna pobuda. Amin, Bože. Bože. Banjake, dovaš mi nalažimo, da se Hristom u djenju radimo. Kada završi sveta liturgija, ovdje samo vatra, kupa budemo, iznesu se sveta i badnjaka, i onda se loži. I onda kad se založi, kad se naloži, onda nas sjedimo i počne od tijela stavu dugo smo pijeli. Ako to ne rada kad čekamo. Smo drva stavu sve. Pa još jednog, pa onda drva dolu. Ova tvrda dolje. Neka rastija pio! Idemo i pretjena zbog iza uga, svake godine. Da se živjeli i pomodi i pozdrav. Evo viš ovo, te zube, da se raketira. Ovo je sama bijela. Živjeli, zdravo bili. Ovo je Djegore na kraju. Sretne pripreme badnjaka. Vada se mi stavio. Mom se možda nekako. Držaj će kada ustane. Zato kada je drži. Stani ovdje, se čuo? Ajde, se
možda nekoliko dana pred sam praznik, počinjemo sa tim nekim svečanostima našim, znači da dočekamo taj praznik onako kako dolikuje. Danas smo imali posjetu iz obdaništa Neven, iz Višegrada. Hvala Bogu, imamo 126 djece trenutno i hvala i upravi, da se zahvalim što uvijek nađu vremena i prostora upravo pred ove velike praznike kao što su Božić i Vaskrs, da dovedu djecu i to mnogo znači, znači da djeca osjete tu radost i zaista oni to prepoznaju. Evo danas u crkvi vidjeli smo koliko se raduju svemu ovome što smo im pripremili, a to je jedan vrlo mali znak pažnje i hvala Bogu, od kako je vjeronauka uvedena, znači zaista pokazuju izuzetne rezultate iz razloga što ti momci, evo ja sam dugo ovdje sveštenik, znači 23 godine, oni sad, kada sam ja predavao vjeronauku, znači oni sad dolaze kod sveštenika, dogovaraju se za sve svoje obrede, bilo to žalost, bilo radost i zaista jedna komunikacija postoji između sveštenstva, crkve, parohijana i to je rezultat dugogodišnjeg rada i crkve i školstva, prosvjete i zaista vidim budućnost ove djece. Sretan vam Badnjak i Badnje večer. Bolje vas našli. Radi da se jedu došli. Hajmo, ajmo. Sreti Badnjac. Zdravlje, veselje, mnogo godina slavili. Ajmo. Pogodaj Badnjaka.
U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Draga braće i sestre, evo mi Hrišćani, Pravoslavci, Srbi, imamo dosta praznika koje praznujemo, ali Vaskrs je, Vaskrs, kažemo da je to naš najveći praznik, zaista jeste, jer je Hristos svojim vaskrsenjem pokazao da nismo stvoreni za propast, nego da smo stvoreni za večnost. Pokazao je da je smrt samo privremena i da nam je dao i omogućio drugi večni život. A da bi bilo Hristovo vaskrsenja, Hristos se morao i na dobro. Zato večeras, na večer ovoga praznika, čitamo ovaj božični post, spremamo se upravo za taj praznik Hristovoga rođenja, kada je Hristos došao na svijet kao mali nečak, rođen i pečni, jasno nadležao i živio kao i svi normalni ljudi, kao sva druga djeca i time pokazao da upravo svi mi ljudi na zemlji možemo živjeti, možemo raditi, možemo Gospodu dovoljiti da svi budemo Boži ljudi. Srpske pravoslavne crkve, dragi moji sugrađani, gosti, u ime opštine Višegrad i u svoje ime želim sve da vas pozdravim, da vam čestitam najradosniji hrišćanski praznik, da vam poželim da sutra zajedno sa svojim najmilijima provedete ovaj naš praznik u miru, ljubavi, sreći, da vas posluži dobro zdravlje i živjela Republika Srpska! Živjela! Hristos, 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 Hrist
Thank you.
A da bi šta imali u česnicu da stavimo, pobrinula se opština Višegrad na čelu sa načelnikom koji svake godine obezbedi jedan zlatnik, Zlatari Knežević koja je obezbedila jedan srebrenjak i upravi crkvenom odboru ovoga hrama koji je još obezbedio tri nagrade koje će se ovdje nalaze i ukupno znači ima pet nagrada. Ostani u hramu.